Počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Sednica Skupštine opštine Stara Pazova, druga po redu u novom sazivu, održat će se sutra u svečanoj sali Bele zgrade. Odbornici će razmatrati izveštaj Mandatno-administrativne komisije o dodeli 4 mandata, pretres odluke o završnom računu budžeta opštine Stara Pazova za 2023. godinu i sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam. Odbornici će razmatrati i izmenu kadrovskog plana opštinske uprave i opštinskog pravobranilaštva, ugovor o izvoru privatnog partnera i javno-privatnog partnerstva za izgradnju i održavanje putne infrastrukture, informacije o žetvi za 2024. godinu i informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa javnih preduzeća čiji je osnivač opština Stara Pazova. Biće razmatrano i rešenje o pribavljanju nepokretnosti u javnu svojinu opštine Stara Pazova, izmena rešenja o imenovanju nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, rešenje o članovima školskog odbora škole Simeona Ranicki, rešenje o imenovanju člana upravnog odbora predškolske ustanove Radost i izmena rešenja i obrazovanja Saveta za mesne zajednice. Pred odbornicima će biti i predlozi odborničkih grupa za obrazovanje stalnih posebnih i tela Skupštine opštine i to Saveti za budžet i finansije, urbanizam, komunalne delatnosti i zaštitu životne sredine i društvene delatnosti. Predlog za statutarne komisije kao i komisije za predstavke i žalbe, izbor i imenovanje i rodnu ravnopravnost kao i savet za mlade. Poslednja tačka dnevnog reda će biti odbornička pitanja i odgovori. Prištinska policija 11 dana blokira zgrade srpskih institucija na severu Kosova i Metohije. Više stotina zaposlenih i dalje ne može na svoja radna mesta. Privremene institucije iz Prištine otvorile su administrativne prelaze Merdare i Brnjak. Specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak najavio je da će nakon Prištine posetiti Beograd kako bi pripremio naredni sastanak u okviru dijaloga o normalizaciji odnosa sa dve strane. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Goran Vesić izjavio je da će do kraja godine biti završen autoput od Pakovrća do Požege, izuzev tunela Munjino brdo, koji će biti gotov do 1. jula sledeće godine. Time će, kaže, u potpunosti biti završen autoput Miloš Veliki. Istakao je i da će sa ulaganjem godišnje biti rekonstruisano oko 2000 regionalnih i lokalnih puteva. Goran Vesić je izjavio da se u zajedničkom pismu Evropskoj komisiji o pruzi Beograd-Bar, koje je potpisano sa ministarkom saobraćaja Crne Gore Majom Vukićević, kaže da im je pruga veoma važna jer će omogućiti bolju povezanost dve zemlje. Pripadnici saobraćajne policije tokom prve nedelje sprovođenja akcije škola sankcionisali su čak 5363 prekršaja u zonama škola. Najviše učesnika u saobraćaju sankcionisano je zbog prekoračenja brzine ukupno 2256, dok je zbog nepropisnog korišćenja mobilnog telefona sankcionisano 338, zbog nepropisnog parkiranja u zonama škola 342, a zbog prolaska na crveno svetlo semafora 86 vozača. Tokom prve nedelje sprovođenja akcije u zonama škola nije se dogodila ni jedna saobraćajna nezgoda sa povređenom decom. Pripadnici saobraćajne policije nastavit će sa merama pojačane kontrole u zonama škola i u narednom periodu kako bi se očuvala bezbednost dece. Svečanim proglašenjem najboljih sinoć je završen 7. gastrosrem u Novoj Pazovi. Nagradu za najlepši štand odnelo je seosko turističko domaćinstvo Gačića Magaza iz Bogatića. Najslađi kolač umesile su žene iz Novobanovačkog udruženja Mimoza, a najlepši slani napravile su dame iz udruženja pazovačkih žena pri skudu Hero Janko Čmelik.
Ljudi su svim čulima uživali u zvucima, bojama, ukusima i mirisima koji su dopirali sa štandova rekordnih 80 izlagača iz raznih krajeva naše zemlje, ali i naravno proizvođača sa teritorija opštine. Ni najmlađi nisu bili zapostavljeni, te su posljednjeg dana uživali u dvosatnom programu uz zabavne animatore koji su držali pažnju čak i odraslima. Na kraju potvrđujemo da je 7. Gastro Srem ispunio očekivanja i dao zadatak organizatorima, opštini Stara Pazova i turističkoj organizaciji da i sljedeće godine pokušaju da nadmaše ovogodišnji i podstaknu još više izlagača da dođu i upotpune naš lep kraj. Ovog vikenda klubovi Staropazovačke opštine igrali su utakmice četvrtog kola u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina. Podunavac iz Belegiše je izgubio od Dinama 1945 u Pančevu sa 3:0. Omladinac je na svom terenu u Novim Banovcima igrao sa borcem iz Šajkaša nerešeno 1:1. U Vojvodinskoj ligi Grupa Jug Starobanovački Dunav je u Ogaru izgubio od ekipe Šumara sa 2:0. Jedinstvo na Feniks areni u Staroj Pazovi igralo nerešeno sa Veternikom 2:2. Dok je Radnički izgubio od ekipe Hajduka u Beški sa 2:0. Jadran je u Golubincima pobedio ekipu 1. maj iz Rume sa 4:0. U Sremskoj ligi Sremac je u Vojki pobedio Napredak iz Popinaca sa 2:1. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove briljantan su start u novu sezonu Superlige Srbije obeležile pobedom u prvom kolu i to nad ekipom na ISE sa 25-22. Tim koji krasi posvećenost i taktička preciznost slavio je na domaćem terenu, a zapaženom igrom devojke je predvodila Nikolina Vidić, koja je zasluženo proglašena igračicom utakmice. Najefikasnija na utakmici bila je Jelena Bulatović sa 7 pogodaka. Najefikasnija u redovima Nišliki bila je Olivera Nikolić, koja je bila precizna 5 puta, a posebno se istakla bivša golmanka Mladosti i sada čuvarka mreže na ISE Nataša Savko sa 13 odbrana. U narednom drugom kolu na ISE dočekuje ekipu Bora, dok će Novopazovčanke u nedelju otputovati u Beograd, gdje će snagu odmeriti sa rukometašicama Partizana. Utakmica je zakazana za 18:30. Na četvrtom međunarodnom turniru XU održanom 7. septembra u Beogradu učestvovalo je oko 600 takmičara iz 20 zemalja, a među njima su se istakli i članovi tekvondo kluba Imperium Pazova. Ovaj prestižni turnir doneo je uspeh za mlade sportiste iz Pazove koji su ostvarili zapažene rezultate. Najsjajniju medalju osvojila je pionirka Vanja Nakarada, okitivši se zlatom. Srebrne medalje osvojile su Teodora Zdravković i Milica Oljača, dok je u juniorskoj konkurenciji Nina Stojanović zauzela 3. mesto i bronzanu medalju. Ovi rezultati su još jedna potvrda posvećenosti trenera Danila Vukilića, čiji rad i trud donose kontinuitet u uspehu kluba. Sljedeći izazov za tekvondiste Imperium Pazova biće 3. Sparta Challenge, koji se održava 29. septembra u Novom Sadu, gdje će imati priliku da ponove uspeh i donesu nove medalje. Utorak još malo svežije, na severozapadu promjenljivo oblačno i uglavnom suvo sa sunčanim intervalima, a u ostalim krajevima pretežno oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 15 do 18, a najviše od 20 do 26 stepeni. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.